Bavljenje sportom u dečijem uzrastu je sastavni deo svakog odrastanja. Fan park u Bečmenu ima različite sadržaje u kojima su, zahvaljujući javnom preduzeću za sport i rekreaciju, uživali đaci od prvog do četvrtog razreda osnovne škole Dušan Vukasović Diogen. Prelaženje prepreka, spuštanje niz tobogan i ksoks u pesku su samo neke od disciplina u kojima su se nadmetali najmlađi. Mi se nalazimo trenutno u Fan parku u Bečmenu. U pitanju su male olimpijske igre namenjene učenicima osnovnih škola od prvog do četvrtog razreda. Javno preduzeće za sport i rekreaciju u saradnji sa Savezom za školski sport gradske opštine Surčin ove godine održava za naše mališane male olimpijske igre. Kao što vidite, deca se lepo provode, sve vrvi od dečijeg osmeha, što je zapravo naš i cilj bio, i zbog toga smo izuzetno srećni. Koliko se deca raduje, najbolje ste videli boravići sa njima. Ovo su male olimpijske igre koje se organizuju u okviru školskog sporta. Na njima učestvuju učenici uglavnom četvrtih razreda ili uopšte nižih razreda, ali pošto su četvrtaci nekako najjači, onda najlakše se probiju da dalje. Boravak dece u prirodi, o tome ne treba govoriti. Znači, ovo je predivno mesto gde su deca na bezbedan način, zdrav način bave sportom, malo se takmiče, druže, upoznaju, što je i najvažnije. A o tome koliko su uživali u ovim prijateljskim nadmetanjima u prirodi i na svežem bečmenskom vazduhu, govorili su đaci osnovne škole Dušan Vukasović Diogen. Da li si prvi put na ovim mini olimpijskim igrama i kako ti se dopada ovde? Pa ovde je super i već sam ovde drugi put. I šta ti se najviše dopada? Najviše mi se sviđa ovo kad se igramo u džakovima, kad skačemo u džakovima. Sviđa mi se najviše što ima XOX na pesku i što možemo da idemo preko prepreka. Najviše mi se sviđa XOX i što možemo da prelazimo ove prepreke. Najviše mi se dopada zipline i super se provodimo. Male olimpijske igre su deo nekoliko sportskih takmičenja koje se održavaju tokom cele godine. Ovo je inače treće po redu takmičenje u okviru plana i programa takmičenja Saveza za školski sport. Imali smo takmičenje iz košarke, imali smo takmičenje iz odbojke, trenutno su u pitanju male olimpijske igre. Zatim imamo rukomet, imamo atletiku još i mali fudbal, tako da je to znači šest planiranih sportova koji su predviđeni za 2019. godinu. Pa sada se već bliži kraj godine, ovdje ćemo držati kao neku završnu svečanost za sve naše učenike i u novom ciklusu, u nove godine, opet nasledi olimpijada prvaka u septembru i posle takmičenja u svim sportovima u okviru školskog sporta. Kraj školske godine označit će i završetak ove vrste sportskih manifestacija koje se održavaju na nivou škola sa područja opštine Surčin. U narednoj godini ponovit će se ovaj ciklus takmičenja.